učinio je uzvišeni Allah za ođele ovu zemlju na kojoj živimo mjestom gdje će ljude ispitivati i gdje će vidjeti ko će od njih lepše postupati. Pa će ljude iskušavati svojim poslanicima da vidi da li će im pokorni biti i iskušavaće ljude sa različitim nedaćama i nevoljama kroz koje će prolaziti neminovno bili oni vjernici ili bili nevjernici. Pravilnik po kome je uzvišeni Allah azzawajal iskušava ljude nije poznat nikome. To je njegova mudrost koju ne mogu dokučiti umovi, pa čak ni poslanici, ni vjerovjesnici. A na ljudima je da se strpe na onome što ih snađe, jer od ovoga svijeta nije, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostalo ništa do nedaće i nevolje. Tako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nem jebka mine dunja illa belaun wa fitan. Nedaće, iskušenja, to je stvarnost ovoga svijeta. A naročito pod kraj dunjaluka, kako nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da će biti fitneti, da će biti veliki potresi i da će to biti od predznaka sudnjeg dana. Kaže, neće nastupiti sudnji dan dok se ne poveća broj potresa na zemlji. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِ. I mi ćemo vas iskušavati, kaže uzvišenje Allah, sigurno. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Sigurno ćemo vas iskušavati. Malo strahom, malo glađu i uzimanjem vaših imetaka i života. I mi ne znamo da li je određeno iskušenje nama opomena ili kazna. Mi smo zaduženi da moramo doći do pravog i sigurnog odgovora. Ali ono što trebamo jeste da uzmemo pouku iz iskušenja i da se zahvalimo uzvišenom Allahu azza džalla koji nas je sačuvao onoga čime su drugi iskušani. Međutim, ako čovjek pogleda u ljude koji su iskušani raznoraznim iskušenjima, pa kaže da im Allah bude na pomoći i smatra da je to tako trebalo da bude, moralo tako da bude, da se to njima desi, a ne njemu, i da je nešto posebno, i da ga ne može tako iskušenje snaći, evo da je njegov problem mnogo veći od onoga kako po svojoj spoljašnosti djeluje. Molim Allah azza džalla da zaštiti našu braću u Turskoj, u Siriji, na drugim mjestima, da prihvati poginule kao šehide, a da podari brzo ozdravljenje i izlječenje svima koji su pogođeni, ozlijeđeni. Jer mi smo, kako je rekao poslanik, kao jedan ummet, kada je kao jedno tijelo, kada jedan njegov organ oboli, cijelo tijelo pati od nesrice i temperature. I ko ne osjeti bol muslimana i nedaće kroz koje prolaze, pa nije daleko kazati da ne pripada njima. Kao što je došlo jednom hadisu koji je slab lanac prenosilac. Ko se ne brine o stanjima muslimana, on ne pripada njima. A na nama je da im pomognemo koliko možemo, prema našim mogućnostima, i da je ne zaboravimo u našim dovama. To je najmanje što možemo da uradimo.